Poštovani gledalci Televizije 5, eselamu alaikum i dobro nam došli u emisiju Blago neizmjerno. Danas se nalazimo u Elči Ibrahim Pašinoj medresi u Travniku i razgovaramo sa ovdašnjim profesorima. Sa nama su dr. Hamid Inđić, dr. eselamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum selamu, tu vam bolje vas našu. Sa nama je Hafiz Farudin Haseljić, Hafiz eselamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum selamu. I profesor, magistar Asim Hođić, Asim eselamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum selamu, bol Već smo naše gledalce navikli na koncept ove naše emisije i znamo da jedan od naših gostiju je li delegira određenu temu. Pa evo, doktore Bujruno. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ebu Hureyra radi Allahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao čovjek je dužan svakoga dana podijeliti sadaku na svaki izglob svoga tijela izmiriti dvojicu je sadaka. Pomoći čovjeku da uzjaše svoju jahalicu ili pomoći mu da na nju digne tovar, sadaka je. A i lijepa riječ sadaka je svaki korak kojim korača ka namazu je sadaka i ukloniti s puta ono što smeta sadaka je. Ovaj hadis bilježe imami, buhari i muslim. ovaj hadis nam govori o raznovrsnosti sadake, dijeljenja na Allahom Đelešanu putu. Mnogi od nas e, su čuli i pretpostavljaju da je sadaka e, dijeljenje i metka. Međutim, u ovom hadisu Allahu, poslanik sallallahu alaihi vselem, proširuje naše znanje i daje nam e, mogućnost da saznamo te raznovrsne detalje šta sve može biti sadaka. Inače, u arapskom jeziku sadaka znači čvrstina i snaga. Odnosno, naši učenjaci kada govore o sadaki kažu to ukazuje, kada čovjek daje sadaku, u stvari ukazuje na čvrstinu njegovog imana i njegovog vjerovanja u Kur'ani Kerimu suri Munafikun Allah uzvišeni kaže udjeljujte od onoga što vam mi, što vas mi obskrbljujemo prije nego što dođe dan smrti ili čas smrti pa, ne, pa da neko od vas kaže Allahu dragi ti me odgodi i sačekaj da ja udjeljem sadaku da dijelim na tvom putu i da budem od dobrih Allahovih robova u ovom kuranskom ajetu znači čovjek će poželjeti da mu Allah produži njegov životni vijek da bi imao priliku za ono što je propustio u životu da pokuša da na nadoknadi. Međutim, činjenica je kada smrtni čas dođe, tada je kasno i čovjek nema više priliku da udjeljuje, nema više priliku da dijeli sadaku. Kada čovjek dijeli sadaku, prije svega on koristi samom sebi, valja samom sebi, ima interes u tome, ali isto tako on koristi svoje porodci, koristi svojim rođacima, rodbinikom, komšiluku, koristi i užoj i široj zajednici. Takvog čovjeka svako bi poželio Jer onaj koji dijeli sadaku, u stvari koji pomaže ljudima, on je uvijek rado viđen, svi žele da, da se druže sa njim. On je blagodat od Allaha Đelešanu. Ja bih to uporedio kao jedan, jedan oblak koji nosi kišu sa sobom i koji tu kišu prosipa na Allahove robove i zato taj čovjek je koristan svim stvorenjima na zemlji. Jako lijep hadis, jako lijepu temu ste nam delegirali. Evo, vjerujem da će i vaše kolege imati dosta toga kazati. Hafize, tema sadaka, evo čuli smo nekoliko dobrih primjera. Osanik so Selem je već navio lijepe primjere u ovom hadisu. Govoreći nam u stvari da onaj ko nije mogućnosti da udjeli sadaku ima priliku na neki drugi način da napravi nešto slično, da mu se broji kao sadaka. Zatim, ovaj nam hadis govori iz druge strane da nije ljudima uvijek potrebna samo sadaka. Treba im i nešto drugo. ma ljudi koji nemaju potrebe za novcem da im se dani, ali treba im lijepa riječ. Treba im nešto pomoći. Tako da, ovdje su prelijepi primjeri ovih pet, evo koje nam je doktor Hamid naveo u hadisu. Prvi je da izmirimo dvojicu ljudi koji su zavrđeni. A evo da se prisetim ja, prvi kad sam posljednji put radio nešto na tom planu, iskreno slabo se sjećam mogu se sjetiti par detalja, ali uglavnom mi se povlačimo kad imamo situaciju da su neke, negdje dvojca zavađeni ili muž i žena imaju problem. Svi se povlače, neka aneksioni oni dogovore. Jel? A bilo bi lijepo da se brinijemo, ko što se brinijemo za sebe i za njih, pa da probamo to izmijeriti poslanik sa u nas na to potiče. Jel? Čak tamo imaju hadisi koji govori da se tu može malo i u stranu skrijen, da se i ne kaže baš istina u potpunosti kako bi ih izmirio. Jel? Tako da je to prvi moment velika sadaka. Njima dvojci ne trebaju pare kad su zavađeni. Oni jedan drugog kad vide oni se ne voli, nelagodno im je, ne voli sres nekog drugog. Muž i žena imaju problem, voljeli bi se izmiriti. Ne treba im pare. Njima treba da ih neko izmiri. Da, Tako posrednik neki. Neko ko će neki. Treba nešto tu napraviti. To je velika sadaka. Ogromna je to sadaka. Jel. Drugi primjer koji poslanik sa Selen spominje jeste da pomognemo čovjeku kad penje se na jahalcu, kad jaše, nemao mi sad jel konje mazge da se jašu prije, kad treba na tovar, trebaju dvojca da na tovari, ne može jedan se mora, dvojca s obje strane. Ali nam je to u stvari šaret od poslanika, ali je selam da pomognemo ljudima u nekim svakodnevnim poslovima. Eto, to je njima bilo svakodnevnica, svaki dan neko uzješe i silazi, nešto tovari. Šta mi imamo svaki dan? jedni drugima pomoć pa da pomognemo. Ne znam, aktualno, evo zima je već prošla, cijepala se, drva slagala se, jel da neće kažete komšija zomni, priđeš, pomogniš nešto uradiš. Unosi stvari, priđiš, neće kaži da te zovi, treba unijeti neki ormar. Bilo kako, na putu čovjek stao s autom, stani, vidi šta treba. Musliman je najpreći da, da, da bude tu na izmetu da pomogne. Treći, treći koliko sjećam, bilo je lijepa riječ, ili tako? A danas je puno ljudi koji, kojima više treba lijepa riječ, nego ne znam da mu dadneš koliko para. Nedavno sam razgovarao, baš onaj. Oh, Imao sam razgovor s jednom osobom, preko telefona, neki su problemi u pitanju, razvukli smo pola sata. Kaže, ovo je meni ko terapija bilo. Ne treba i novci, treba neko da razgovara. Čisto da saslušaš nekad, ne moraš nešto puno ni kazati da saslušaš. A kamo da još lijepu riječ uputiš, utjehi. Svaki salam naš je lijepa riječ. Oda zovemo salam, nasmišimo se lijepa riječ. Dovu da kažeš Allah da ga uputi, Allah da mu se smiluje, Allah da ti podari svako dobro. Sve su lijepe riječi na koje mi nekad ne obraćamo pažnju, ali su one sadaka i veliko dobro koda da lađe lišano. Imamo četvrto tamo da se ide u džamiju svaki korak. Ovo onako možda izgleda lično da, da svako sebi to ide u džamiju. Međutim, džamija, odlazak u džamiju ima taj neki socijalni aspekt. Ti kad odeš u džamiju, ti se s ljudima poselamiš, uputiš im lijepu riječ. Čuješ, ona dvojca ne govori nešto, pa možda priđeš da ih izmiriš. Ja? Čuješ da čovjek treba nešto pomoći, radi neki posao u džamiji s ljudima, malo uvijek se poselamimo, čujemo nešto. I onda može imaš priliku da pomogneš nekom je tu nešto. Čak i ovo posljednje što ćemo spomenuti, kad ideš putem do džamije možeš ukloniti nešto s puta. Tako da odlazak u džamiju je, Haman, da kažem ono, ako mogu slobodno svojim nekim onaj, svoje mišljenje kazati, objedinje nam sve ovo ovdje. Jel? Sve ove onaj, lijepe, lijepe geste i dobra djela, dobročinjstva prema ljudima koji su odi spomenuti jednim odlaskom u džamiju, Hem imamo korake, hem imamo, imamo priliku da to sve uradimo. I posljednji je poslanik Soselen, kog sećam spomenuo, da uklonimo s puta ono što ljudima smeta. A to može biti nešto bezazleno, a može biti neka velika prepreka, jel da nekakav put očistimo, sredimo i tako dalje. Mi, nažalost, danas imamo često situaciju u našim naseljima suhanala da ljudi, umjesto da put prošire, da bude ljudima prohodan, oni ga sužavaju i svako svoju ograd uzme pa pomjeri, uzme malo od puta. Bitno mu je oni 20, 30 cm, pola metra, pa ti ne možeš proći, ne no, možeš se mojići kroz neke naša sela. Sve komšije uvukli svoje ograde u pute. U stvari, umjesto da put bude prohodan, da ljudima ništa ne smeta, oni su u stvari napravili problem na putu. A vidimo koliko je vrijednost. Čak poslanik sa osilom u jednom adisu spominje da je Allah čovjeku jednom oprostio zato što je uklonio s puta ono što je ljudima smetalo. Oprostio mu grijehe zbog toga. Znači, napravio jedno dobro djelo iskreno radi Lađe Lešano imao lijep nijet koji u očima ljudi možda izgleda malo, ali kod Allaha veliko. I Allah mu zbog toga oprostio. Tako da koliko god nama lijepa riječ, da nekom nešto pomognemo, da kažemo, da izmirimo dvojicu, da puta nešto sklonimo, da odijemo jedan vakat u džamiju, koliko god nam to izgledalo, malo kod Allah je veliko i vidimo, to je sadaka. Ono, kad neko dadne 1000, 2005, to izgleda stvarno veliko i jeste veliko. Evo vidimo, imamo primere, oni koji je Allah je dao svim ljudima da mogu rad bez obzira imali novca, ne imali novca. Tako da ovaj prelijep jadi je stvarno jedna a, lijepa uputa I utjeha onima koji nemaju novca kako mogu cijeli dan i svaki dan djelca pa da kupamo lađe šalno da i mi budemo od njih. Amin. Amin. Da, lijepo. Evo Hafiz profesor je kazao o svakoj ovoj pojedinačnoj, dakle mogli bismo praviti zaista jednu emisiju, svaka pojedinačna tema je poprilično opširna i vrijedna da se o njoj, da se o njoj govori. Kako ste, evo vi, da kažemo, doživjeli ovaj hadis? Evo, na tragu i ovog hadisa i izlaganja mojih kolega, doista i ovaj hadis kao i svi drugi hadisi i propisi u islamu u stvari imaju i, i svoj odgojni karakter. Svi propisi u stvari žele da, da odgoje čovjeka, da napravi nekoga ko je koristan, ko, ko je, kako to Boži poslanik sallallahu alaihi kaže, najbolji među vama je onaj koji najviše koristi drugima. I zato bi jedan vjernik trebao da živi u skladu ovi hadisa, u skladu hadisa koji govori o tome da čovjek treba da želi drugom ono što želi sebi. Ili musliman je, ili vjernik je onaj od čijeg jezika i drugu, i ruku su sigurni drugi muslimani. Znači ta jedna odgojna dimenzija gdje će čovjek nastojati da u svom životu praktikuje stvari kojima će pomagati ljudima, kojima će biti od koristi drugima. Da bude ovaj, na, na određen način da doprinosi razvoju o, uh, zajednice, društva i tako dalje. Znači, jako, jako bitna stvar uh, na koju bi trebali obratiti pažnju. Nije vjera samo da mi ovaj radimo za sebe ono što što i na kraju krajeva i i, i oni pojedinačni ibadeti evo ovdje je spomenut odlazak u džamiju <laughs> naravno da mi imamo uh, pojedinačnu korist od toga ali ipak ovaj imamo uh, jedan zadatak da se kroz namaz kroz džamiju kroz post kroz bilo šta drugo od od uh, islamskih propisa odvojimo sebe i da nastojimo da uh, To naše djelovanje u stvari pomogne da drugima budemo odkoristi. To je jedna stvar. Druga stvar, evo ovdje, uh, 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 želim da ukažem na, na uh, zahvalnost uzvišnom Allahu. Čovjek kroz dijeljenje sadake, kroz uh, uh, ovaj opće korisni, društveni rad, Dobar. u stvari on zahvaljuje uzvišnom Allahu na njegovim blagodatima. Kaže uzvišni Allah, kada biste brojali ili ako, ako biste brojali Allahove blagodati, ne bi ih mogli izbrojati. Toliko ih ima. I čovjek kada stvarno o, treba uopće se zahvaliti uzvišnom Allahu na svome životu, na svome zdravlju, na raznim nimetima koje mu uzvišni gospodar podario i koji koristi na ovom svijetu. I prilika i način da se čovjek zahvali uzvišnom Allahu je upravo kroz pomaganje drugima. Kroz rad koji će koristiti drugim ljudima, a ne samo samo njemu. Zato je jako jako bitno ovaj imati i to na umu i i i treća evo stvar koja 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 je onako veoma bitna jeste da koliko god čovjek evo pomagao drugima, on u stvari na taj način zadobija jedno zadovoljstvo u svojoj duši jedan smiraj ako čovjek radi loša djela ružne stvari i tako dalje on on se ne može osjećati lijepo. on u svojoj duši ima onu tegobu koja koja ga muči koja koja ga tišti zbog koja mu ne da mira kako to božjih poslanih sallallahu alejhi govori za grijeh kaže grijeh je nešto što što čovjeka evo ne da mira o, mržnja, zavist e, i tako dalje. Sve su to stvari koje čovjeku ne daju mira. On kroz e, djelovanje, lijep, lijepe postupke prema drugima, on u stvari zadobija taj e, duševni mir, dobija jedno zadovoljstvo u svom životu. A znamo kroz hadise Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da e, dobročinstvo ovaj produžava kaže život. Gledajte, dati produžava život. Ovam opet imamo u, u ovaj kod psihologa da oni kada čovjek ima neke određene psihološke probleme, ovaj upravo mu savjetuju radi opće korisni društveni rad, pa ćeš na taj način dobiti neki smiraj u, u u svom životu, u svojoj duši i tako dalje i ovdje baš kroz ovaj hadis i kroz mnoge druge primjere ovaj imamo osjećaj kao da nam Uh, uzvišeni Allah poručuje ovaj radite dobre stvari, radite dobročinstvo, pomažite ljudima pa ćete zadobiti duševno zadovoljstvo, a kroz to duševno zadovoljstvo u stvari vi ćete produšiti sebi život i uljepšati sebi život što je što je jako bitno. Može čovjek živjeti ovaj 90, 100 godina, ali ako on nije taj život proživio u nekom a, lijepom ambijentu, u jednom zadovoljstvu, to nije život, onda je to patnja. A on kroz ovakve stvari, u stvari, ovaj jednostavno uljepšava sam sebi život. Tako da on koliko god koristio drugima, koliko god pomagao drugima, u stvari on čini sebi dobro. Allahu Đelešanhu ne trebaju naša djela. Ali ovaj, Allah Đelešanuhu biva zadovoljan sa, sa našim postupcima. Tako da mi kroz Uh, ne znam, uh, dobročinstvo prema drugima, u stvari zadobijamo i Allahovo Đelešanu zadovoljstvo, zadobijamo zadovoljstvo u svojoj duši, uh, zadobijamo zadovoljstvo naših, uh, uh, naše porodice, naših komšija, ljudi koji nas okružuju i tako dalje. I svakako uh, od Allaha Đelešanu neće izostati nagrada na budućem svijetu kad dođemo pred svoga gospodara i nađemo sve te stvari koje, koje smo radili kao dobročinstvo ovaj, na budućem svijetu, kao jedan sevap, jednu nagradu koja će nam pomoći da uđemo u džennet. Da. Doktor, je lijepa tema koju ste delegirali. Evo zaista lijepe observacije vaših kolega, pa evo da čujemo završnu riječ, završni komentar. Završnoj riječi ovaj, bih mogao kazati, ako, na, nakon svega ovoga što smo čuli od korisnih savjeta mojih kolega, Možemo kazati da nam Allah Đelešanu kroz ovaj hadis koji je izgovorio naš poslanik sallallahu sallam, i koji je objava, proširuje nam vidike na ono užije značenje sadake koje je vrlo često kada pomislimo na sadaku, mislimo da je to davanje one marke ili dvije ili pet ili deset, ovaj, proširuje nam upravo na to opće korisno društveno angažovanje na pitanju ili na pomoći drugim ljudima. E, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kroz ovih pet primjera dao nam je samo neke od naznaka šta bi to mogla biti sadaka. Međutim, ako čitamo i dalje i hadise i proučavamo druge hadijske zbirke, vidjet ćemo da je poslanik s.a.v. u sadaku ubrajao maltene sva dijela. Čak je u jednom hadisku imam Buhari bilježi rekao sadaka je svako dobro dijelo. Pa onda također nabraja da, da pomogneš onome koji je zalutao da nađe put sadaka je. Da se osmijehneš bratu, bratu svome u licu, da mu nesiješ optimizam i radost sadaka je da nahrani životinju, hajvana, da napojiš sadaka je, da uzgajaš, posiješ, evo sad je kriza, jeli, hrane i tako dalje, da posiješ nešto od plodova, od, od žita, sadaka je, kaže poslanik sallalahu sallam, pa kada to posiješ, pa bilo koji čovjek, ptica ili životinja da pojedu, čovjeku bude upisana za, kao sadaka. Znači ovdje nas poslanik ali sallalahu sallam uči da je mnogo, veliko je polje u stvari, sadake i da trebamo da nastojimo što više tih cvjetova da uberemo iz ružišnjanka Allahovog poslanika s.a.v. pa da pronađemo ono što smo mi u mogućnosti da uradimo te sadake. Znači da izaberemo toliko je lijepih cvjetova, znači samo smo pozvani da požurimo i da to uradimo prije smrti. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio svoje ashabe da često pitaju ono što ih interesuje. Pa su oni pitali koja je to Allahu poslanik Allahu poslanik će sadaka najlje, najbolja. Naći neće oni onu uh, naj najslabiju daj nam koja je najbolja. Kaže udjeljivati dok si imućan i zdrav. Jer kada dođe čas koji koji prethodi smrti, gotovo je taj metak će neka, neko svakako uzeti. Svakako će biti podijeljen, Ali onda je bolje znači da ti preduhitriš taj moment pa dok si imućan, zdrav, živ, da tada i to je najbolja sadaka, kaže Allahu poslanih sallallahu sveme. A jedan ashab je pitao, Allahu poslaniće, koja je tebi, tebi kao poslaniku najdraža sadaka? On je rekao voda, odnosno iskopati bunar, odnosno dovesti vodu nekome. I onda mi svakako u kontekstu okolnosti u kojem je živio Allaho poslanik s.a.v. to razumijevamo. To ne znači da danas u današnjem vremenu možda nije nešto drugo preće da bude bolja sadaka. I ovdje eh, prisjećam se ovaj, šehu Islama Ibnu Tejmije kada je on govorio o dijelima koja su dijela najbolja. Kaže koja u datom momentu najbolje koriste ljudima. Ono što im je najpotrebnije, ako je, ako je glad, onda je najbolja sadaka nahraniti gladnog. Ako je žeđ, ako nema vode, onda je najbolje iskopati bunar, napojiti žedne ljude. Ako, e, ako nema onih koji se brinu recimo o jetimima, o, o siročadi, o, o hudovicama, da im se pomogne tako što će se ovaj dati svoj doprinos na tom polju. Tako da hvala Allahu Đelešanu. Evo vidimo da je e, da postoji mnoga polja na kojima se možemo angažirati dok nije došao čas smrti. Zato ja pozivam ovom prilikom da dobro razmislimo o tome prije svega da nijet pročistimo i da onda krenemo da beremo te cvjetove koje je poslanik Ali Salatu Wasalam nama prezentirao u svojim hadisima. S ovim lijepim pozivom ćemo, ako Bog, da i završiti ovo naše zaista lijepo druženje. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala, Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju i nadamo se da ćete se okoristiti ovim što smo kazali danas u našoj emisiji. Do idućeg puta, eselam aleikum i svako dobro.